Obje ekipe bile su pod rezultatskim imperativom, naročito Petrovac koji je u današnjem susretu tražio prvu prvenstvenu pobjedu. I upravo su gosti bolje počeli, prvi stigli do povoljne prilike za pogodak. Nakon prodora i pasa Čalebića, najbolji pojedinac Petrovca Rotković šutirao je tik pored stative. Uslijedila je terenska inicijativa domaćih koja je krunisana pogodkom u 26. minutu nakon kornera koji je izveo Lončar. Udarcu iz ugla prethodio je sjajan solo prodor Seratlića koji se slabo snašao u završnici akcije. Dakle, pomenuti korner Lončara, skok Šopranca, a iz drugog puta odlični Vučić pogodio je mrežu Velimirovića. Drugi gol ofanzivnog krila Mladosti u ovoj sezoni. Do kraja prvog dijela, tačnije u 41. minutu, umalo da domaći ponovo nakon prekida stignu do pogotka, ali se istakao golman Petrovca koji je odbranio udarac Šofranca. U drugom poluvremenu vremenske prilike nisu bile naklonjene akterima susreta. U 53. minutu Petrovčani stižu do izjednačenja. Još jednom je Čalebić odlično povukao po strani, zatim dugom loptom pronašao Rotkovića koji je neometan, sjajan način savladao Mustura i tako se po peti put ove sezone upisao u strijelce. 5 minuta kasnije Mladost je ponovo mogla do vojstva. Lončar je iz kornera upostio Seratlića koji je veoma dobro centrirao, a nakon pasa glavom Šofranca zakašnjela reakcija Đurišića. U 65. minutu Barać koji je na startu drugog poluvremena zamenio Raičevića povukao je kontru. Lopta je stigla do Rotkovića koji je uputio opasan udarac ka golu Mustura. Do kraja utakmice Mladost imala 3 izgledne prilike da dođe do 3 boda. U 82. minutu centaršut Marka Radulovića, Rašović šutira pored stative. 2 minuta nakon toga solo prodor Seratlića koji je na kraju akcije bio neprecizan. Posljednju šansu u sudijskoj nadoknadi propustio je Krkeljić. Mladost Petrovac 1:1. U narednom kolu ekipu Mladosti očekuje gradski derbi protiv Budućnosti, dok će Petrovčani na svom terenu da igraju sa Lovćenom. Sutjeska je nakon 5 kola stigla do pobjede. Nikšićani su bili bolji od Mornara, koji je i suviše defanzivnom igrom pokušao da ostvari pozitivan rezultat. Igra se uglavnom odvijela na polovini gostiju, a prvu i jedinu šansu u prvom dijelu Barani su imali u 14. minutu kada je šut Nenezića ukrotio Lakićević. Domaći su uzvratili preko najboljeg strijelca Boža Markovića, koji ipak nije iskoristio asistenciju Zvicera i grešku odbrane gostiju. Bivši golman Sutjeske Banović dobro je intervenisao u 24. minutu. Samo minut kasnije Marković je pogodio stativu. Treća sreća za Markovića u 40. minutu. Dževerdanović je centrirao, Marković šut Vukovića skrenuo u mrežu. Za 7. prvenstveni, ukupno 10. gol ove sezone. I u nastavku daleko bolja igra Nikšićana. Međedović je propustio priliku u 58. minutu. A 2 minuta kasnije prednosti duplirao talentovani Andrija Pejović. Golman Barana Zoran Banović spasio je svoj tim ubjedljivijeg poraza. Zaustavio je udarce Zvicera u 64. minutu. A 8 minuta kasnije prave projektile Međedovića i Bulatovića. Ni šut rezerviste Hamidovića u 75. minutu nije popravio utisak Barana, koji su u posljednjih 5 minuta igrali sa desetoricom nakon isključenja Bokana. Mršav bilans Mornara, samo 5 bodova i 4 postignuta gola u 10 utakmica. Sutjeska je konačno obradovala navijače i najavila izlazak iz rezultatske krize. Na listi strilaca u vodstvu i dalje Ivan Vuković sa 8 golova, ispred Markovića sa 7, Jovanović i Gluščević upisali su po 6. U narednom 11. kolu igraće Budućnost Mladost, Grbalj Rudar, Zeta Dečić, Mornar Bar, Mogren Sutjeska i Petrovac Lovćen. A u prebijnom meču 10. kola druge lige Otrant je pobidio Čelika 2:0. Sutra od 15 sati sastaju se Ibar Jezero, Jedinstvo Berane, Bratstvo Pljevlja, Bokelj Zabilo i Kom Iskra. Krenula je Jadranska vaterpolo liga, na premijeri Budva bolja od Splitskog Jadrana, Katar od Šibenika. Evo rezultata: Budva MTEL Jadran 13:8, Jug Koper 14:3, Katar Šibenik 9:7,
Primorje Mornar 11-6. Preostali dueli na programu su u sridu, a sastaju se Primorac Pošk, Mladost Medveščak, a aktuelni šampion hercegovski Jadran je Slobodan. U košarkaškoj NLB ligi večeras odigrana 3 duela, drugi poraz aktuelnog prvaka Partizana. Rezultati: Nimburg Igokea 70-65, Crvena zvezda Radnički 83-85, Široki Partizan 86-79. Juče su igrali Olimpija Krka 60-59 i CD Vita Cibona 70-68. A sutra je duel koji nas posebno zanima. Budućnost gostuje od 17 sati Hemofarmu uz prenos na drugom. Još će naravno da igraju Zagreb i Zadar. Startovala je i prva muška crnogorska liga. Večeras samo 2 duela. Ljubović Jedinstvo 65-67 i Mogren Mornar 66-78. Odgođen je susret Danilovgrada i Igor Štaka. Sutra Ulcin dočekuje Lovćen, a u utorak je na programu duel ABS Primorje Teodo. A u prvoj muškoj rukometnoj ligi u derbiju trećeg kola u Beranama nije bilo pobjednika. Berane Mojkovac 27-27. Sutra igraju Rudar Sutjeska, Mornar Budvanska Rivijera, a kod dama u trećem kolu večeras Nikšić je savladao Inu Goricu 33-29. Ostalo je još sutra da igraju Autorex i Biseri. Rukometašice budućnosti gosti u sutra Viborgu u drugom kolu A grupe Lige šampiona. Duel sa aktuelnim prvakom zakazan je za 14 sati i 25 minuta. A odbojkaši iz studentskog centra pobjedili su večeras u Bilom Polju Jedinstvo 3-0 na startu novog šampionata. Galeb i budućnost igraju sutra, a održan je susret Sutjeske i Budvanske Rivijere. Počelo je prvenstvo za odbojkašice, budućnost savladala u gostima Luku Bar 3-1, Rudar u Podgorici pobjedio debitanta Moraču 3-2. U posljednjem meču sutra u Baru igraće Galeb i Kotorski gimnazijalac. Crna Gora i Srbija biće domaćini odbojkaškog prvenstva Evrope za kadetkinje 2013. godine. Odlučeno je u Ljubljani. U našoj zemlji biće održano takmičenje u jednoj od 2 grupe preliminarne faze, kao i utakmice polufinala i finala.